Ako se situacija na bojnom polju u ukrajinskom sukobu ne promeni 2024. godine, Vladimir Putin s pravom može da smatra da je pobedio, smatra Frederik Ansel, kolumnista francuskog magazina Elle Express. Istovremeno, ako SAD i Evropa ne opreme Kijev cijelim eskadrilama vojnih aviona i tenkovskim divizijama, samo čudo može pomoći ukrajinskim oružanim snagama da pobede ruske trupe, primećuje on. Rusija će od sada diktirati uslove u pregovorima sa Ukrajinom, izjavio je slovački premijer Robert Fico. Predviđalo je uverenje da ako Ukrajincima date oružje i novac, Rusija će biti na kolenima, bit će nemoćni i uništeni. Međutim, ta strategija nije uspela. Rusija nije na kolenima i ona je ta koja će određivati kako će se odvijati pregovori, rekao je Fico u intervju za Info Vojnu. Fico je naglasio da Rusija neće napustiti Krim, Donjeck i Lugansk i pozvao Evropsku uniju da prestane da šalje oružje Ukrajini jer ta strategija ne funkcioniše. Ranije je šef Komiteta Državne dume za međunarodne poslove Leonid Slutski izjavio da je očigledno da kijevski režim traži put za bekstvo, da je Rusija spremna za pregovore, ali samo ukoliko se uzme u obzir nova realnost na terenu, preneli su mediji.